Dom starih Bijelo polje i Centra za socijalni rad iz Novog Pazara uz podršku lokalne samouprave pokrenuli su projekat prvi telecare servis socijalne zaštite starih lica u Crnoj Gori i Srbiji. Ima za cilj brigu o starim licima na daljinu, odnosno putem najsavremenijih tehnologija i uz konstantan nadzor lekara, medicinskih sestara, psihologa i socijalnih radnika. Direktor Doma za stare Bijelopolje Radisav Nišavić istakao je da je reč o inovativnom socijalnom servisu koji se već primenjuje u razvijenim zemljama Evropske unije. Zahvaljujući ovom projektu u Crnoj Gori i Srbiji uspostavit ćemo nove standarde za usluge socijalne zaštite starih lica, čije će zdravstveno stanje 24 sata pratiti naši lekari i medicinske sestre, angažovani u okviru telecare servisa osnovanog za potrebe ovog projekta, kazao je Nišavić. Na važnost projekta posebno za stara lica ukazao je direktor Centra za socijalni rad iz Novog Pazara Adnan Dizdarević. Već smo krenuli sa projektnim aktivnostima i mogu reći da su ovo pionirski koraci na našim prostorima, koji podrazumijevaju korišćenje novih softverskih tehnologija u pružanju zdravstvene nege, posebno osjetljivim licima, istakao je Dizdarević. On je kazao da je uveren da će svi zajednički raditi na dobrobiti građana i Novog Pazara i Bijelog Polja. Nastojat ćemo da projekat bude uspešan, a najvažnije nam je da korisnici budu zadovoljni, rekao je direktor Centra za socijalni rad iz Novog Pazara. Realizacija projekta počela je 1. juna prošle godine, a trajeće do 31. avgusta tekuće godine. U projekat je uključeno 30 zaposlenih u Domu za stare Bijelo Polje i Centru za socijalni rad Novi Pazar. Projekat Prvi telecare servis socijalne zaštite starih lica u Crnoj Gori i Srbiji sprovodi se u okviru prekogranične saradnje Srbije i Crne Gore od 2014. do 2020. Vrednost projekta je 213.357 evra, od čega je grant Evropske unije 181.354 evra.